Dakle, ako pritisnem ovaj gumb, trebao bi se puniti. Zapravo puni 8 volti. Hajde. To je sjajno. Jeste li se ikada pitali je li moguće napraviti električni bicikl bez ikakve elektronike? Sada, ono što mislim po time da je nešto bez elektronike jest ovo, prema Googlovoj definiciji, prema kojoj je elektronika grana fizike i tehnologije koja se bavi dizajnom sklopova, koristeći tranzistore i mikročipove. Još uvijek moramo koristiti neke žice i bateriju, ali želim da sve ostalo bude mehaničko. Većina modernih električnih bicikala koristi bešćetkasti DC motor jer je izuzetno snažan i učinkovit za svoju veličinu. Ali im je također potreban elektronički regulator brzine za napajanje. Dakle, ne možete jednostavno priključiti bateriju i krenuti. Ali što ako biste mogli? Ovaj video sponzorira Kiviko. Više o njima kasnije. Ovo je motor s Reedovim prekidačem, koji je dobio ime po ovoj maloj zelenoj kapsuli sa strane koja se zove Reedov prekidač. A kada se magnet približi prekidaču, on se zatvara i dopušta protok struje. Dakle, ove zavojnice djeluju kao elektromagneti i kako trajni magneti prolaze pored Reedovog prekidača, struja se dovodi u zavojnice, ubrzavajući magnete udesno i sada okrećući motor. Prije sam postavio motor s Reedovim prekidačem u mali autić. I radio je jako dobro jer je trošio vrlo malo struje i mogao se čak sam puniti uz lagani poguranac. Pa hajdemo ovo povećati i staviti na bicikl. Ova veća verzija ima nekoliko malih razlika, ali u suštini radi na isti način. Međutim, budući da standardni Reed prekidač ne može podnijeti više od otprilike pola ampera, morao sam napraviti vlastiti povećani Reed prekidač. Vrlo je jednostavan, s dvije metalne trake odvojene malim razmakom, baš kao i mali Reed prekidač. A kada magnet prođe pored njega, jedna od traka se privuče prema drugoj i dovodi struju na zavojnice. Ovaj motor ima vrlo malu snagu, uglavnom zato što ima samo 6 magneta po rotoru, što znači da zavojnice mogu pogurati kotač samo 6 puta po okretaju. Međutim, ako povećamo broj magneta, trebali bismo moći povećati izlaznu snagu. Zato sam napravio ovaj motor sa 16 magneta i na izmjeničnim smjerovima magnetskih polova i ima puno veći okretni moment. Ipak, Reed prekidač je morao biti modificiran, jer na izmjenični magneti ometaju tajming. Zato sam postavio mali magnet na fleksibilnu traku, tako da ga privlače samo magneti čiji je suprotni pol okrenut prema van. Čini se da postoji problemi s električnim spojem, jer se niklene trake s vremenom degradiraju zbog iskrenja. Zato sam pokušao koristiti ugljeni kontakt koji se obično nalazi u motorima s četkicama, ali je na kraju ostavljao ugljenu prašinu na traci što je sprječavalo dobar spoj. I na kraju sam pronašao ove male prekidače, koji su navodno predviđeni za 15 ampera, pa sam izvadio kontakte iz njih što se do sada pokazalo puno boljim rješenjem. Krenimo s izradom e-bicikla. Bicikl koji ću koristiti ima jednostavan cijevni okvir što olakšava projektiranje. Trodimenzionalni model u OnShape-u koji je CAD program baziran na oblaku i omogućuje mi da dizajniram nosač motora iz jednog komada za ovaj e-bicikl. Ako želite dizajnirati vlastite projekte poput ovog, toplo preporučujem da pogledate OnShape. Zatim mogu izvesti dizajn i započeti trodimenzionalni ispis, što sam odlučio napraviti na Formlabs, Form 4 i Form 4L. Budući da mogućnost izrade velikih čvrstih dijelova uz veliku preciznost savršeno odgovara ovom projektu. To je nosač motora i jezgra motora, koji će doslovno držati cijeli sustav na okupu, što je sjajno jer ih mogu izraditi kao jedan komad. Zatim mogu utisnuti ležajeve u dio i provjeriti odgovara li moj dizajn okviru bicikla. I sada imamo čvrsti nosač na koji možemo montirati sve komponente. Prvi od njih su zavojnice, koje sam ispisao trodimenzionalnim pisačem koristeći prozirnu smolu, tako da bi zavojnice trebale biti vidljive izvana motora. Ove zavojnice imaju po 300 namotaja svaka, a zalamljene su 2 u seriju i na kraju će biti 8 paralelno, što čini ukupno 16 zavojnica i 4800 namotaja žice. Što po mom mišljenju izgleda odlično i možda pomalo smiješno na biciklu. Sljedeći korak je izrada rotora koji će držati magnete i možda ćete primijetiti da ovaj rotor ima puno više utora za magnete nego prototip motora. A to je zato što sam nedavno naišao na nešto što se zove Halbachov niz, ako pogledate prototip motora sa strana. Između dva magneta nalazi se zavojnica i želimo da magnetsko polje između ta dva magneta bude što jače moguće. Dakle, kada se na zavojnice primjeni struja, maksimiziramo izlazni moment. Stoga, ako uzmemo na izmjenične magnete rotora i postavimo manje magnete između njih, u ovom okomitom položaju zapravo možemo preusmjeriti dio magnetskog polja na jednu stranu, stvarajući jaču i slabiju stranu. A ovo je poznato kao Halbachov niz. Dakle, ako to napravimo tako da su jače strane obje okrenute prema unutra, prema zavojnicama,
Trebali bismo moći povećati moment sile. I zapravo sam napravio još jedan prototip motora kako bih testirao ovu teoriju. I even had to mount the reed. I jasno je da ima puno više snage. Čak sam morao postaviti reed prekidač bliže rotoru jer je magnetsko polje izvan motora puno slabije. Dakle, ovaj konačni dizajn ima 20 glavnih magneta i 20 manjih magneta koji čine Halbachov niz, što čini ukupno 80 magneta. S 2 rotora. I oni se mogu montirati na osovinu i pogonsku remenicu prije nego što se pričvrste na motor, pri čemu možemo postaviti rotor s obje strane bicikla kako bismo stegnuli zavojnice između njih. Sada možemo montirati reed prekidač na motor i spreman je za testiranje. Dakle, sa svime spojeno, trebao bih moći upravljati motorom pomoću ovog prekidača. Despite running well below the 15 amps of these switch contacts are... Čak i kada stvari krenu po zlu, uvijek nešto naučim. Zato sam uzbuđen što vam mogu reći o Kiviko, jer im je misija inspirirati djecu na inovacije. Već neko vrijeme sam obožavatelj Kiviko i njihovi kompleti su uvijek fascinantni za slaganje. Kvaliteta ovog kompleta i pažnja koja je uložena u njegovo stvaranje čine ga savršenim poklonom za svako dijete. Mislim, to je doslovno lebdjelica koju možete izraditi kod kuće bez ikakvog alata. Postoji mnogo drugih kompleta poput ovog za djecu svih uzrasta. Uz njihove Kiviko Clubs koji nude niz uzbudljivih praktičnih avantura učenja s 5 klubova među kojima možete birati. Istraživat ćete teme koje se kreću od kulture i geografije do tehnologije, umjetnosti i još mnogo toga. A ako želite primijeniti svoje znanje i znanosti, inženjerstva i tehnologije na nekom projektu, tu su i Kiviko Labs, koji uključuju projekte poput ovog radio upravljanog dostavnog robota i mnoge druge. Zaista vjerujem da je Kiviko nevjerojatan poklon za ove blagdane. I to je poklon koji iz mjeseca u mjesec iznova razveseljava. Ako se prijavite koristeći kod Tom Stanton, možete dobiti 50% popusta na svoju prvu klupsku kutiju. Ili tako da odete na kivico.com. Tom Stanton. Zato pogledajte poveznicu u opisu videa. Iako rade znatno ispod 15 ampera za koliko su ovi kontakti prekidača predviđeni, oni se brzo zapale ili se ponekad zaleme zajedno što blokira motor. Ali imam još jednu posljednju ideju kako da ovo proradi, a potencijalno rješenje je Wolfram. Wolfram ima najvišu točku taljenja od svih metala, oko 3400 stupnjeva Celzijusa, što je oko 1000 stupnjeva više od čelika. Zato sam naručio nekoliko Wolframovih elektroda za zavarivanje, kako bih, nadam se, napravio izdržljivije kontakte za reed prekidač, ali sam brzo naišao na prvi problem. Čini se da se Wolfram ne može lemiti, barem ne s lemom koji ja imam i na temperaturama do kojih moja lemilica može doći. Moje rješenje za to je koristiti lem kao mehaničku vezu s Wolframom, gotovo kao da krimpam žicu. Zato sam napravio nekoliko ureza u Wolframovoj šipki kako bi lem imao za što prijanjati. Zatim sam omotao niklovu traku oko Wolframa i ispunio je lemom. Dakle, kada se Wolfram gurne u cijev s rastopljenim lemom i ohladi, to ih spoji zajedno. Uz, nadam se, dobru električnu vezu, ovaj Wolframov reed prekidač je vjerojatno moja posljednja nada da pokrenem ovaj bicikl. Dakle, kada je sve spojeno, hoće li izdržati iskrenje? Plastic, aside from a few bolts and the coils, which means it has very little resistance. Iskreno, ne mogu izraziti koliko sam sretan što ovo radi. Ne samo da se Wolfram nije istrošio nakon dosta vremena rada, već se čini da se iskrenje smanjilo. Zatim sam ispisao na trodimenzionalnom pisaču veliki remenik koji će se koristiti za pogon stražnjih kotača, a on se može montirati na kotač s izrezom koji pristaje preko originalnog zupčanika bicikla i pričvršćuje se vicima, tako da je s pričvršćenim i pravilno zategnutim pogonskim remenom bicikl gotovo gotov. Samo želim dodati još jednu stvar kako bih upotpunio mehanički izgled bicikla. Analogni voltmetar za prikaz preostale baterije koji savršeno pristaje u sredinu upravljača. Također sam postavio 2 sklopke na upravljač i malo neuredno vožičenje. To bi trebalo omogućiti da jedna sklopka kontrolira napajanje motora, a druga sklopka da, nadam se, omogućuje regenerativno punjenje baterije. Ili, u ovom slučaju, mali paket superkondenzatora. Osjećam da trebam objasniti svrhu ove postavke. Obični električni motori imaju željeznu jezgru, što uvelike pojačava elektromagnetsku snagu zavojnice. Ali to također dovodi do otpora kada motor nije pod naponom, jer magnete privlači jezgra. Dok je ovaj motor gotovo u potpunosti napravljen od plastike, osim nekoliko vijaka i zavojnica, što znači da ima vrlo mali otpor kada se okreće bez napajanja. Dakle, ideja je da će se voziti kao običan bicikl, s malim otporom od remena, što nije puno. A što kada se spuštam nizbrdo ili želim usporiti? Mogu koristiti motor kao generator za punjenje ovih kondenzatora, a onda kad se napune,
Nadam se da će to biti dovoljno da mi pruži malo dodatne snage kad mi zatreba. Pa hajde da vidimo hoće li to funkcionirati. Dakle, vani sam jednog lijepog, hladnog, britanskog prosinačkog jutra. Kondenzatori su potpuno ispražnjeni, kao što možete vidjeti na voltmetru. A ako pomaknem upravljač, možemo simulirati malo naboja, ali očito to nije pravi naboj. Pa hajdemo se malo provozati biciklom. Yeah, so we drained about 5 volts getting up to speed. And Izgleda da punimo kondenzatore. Iako još nisam pritisnuo prekidač za regeneraciju, što je pomalo čudno. I čini se da nema puno otpora na pedalama, što je zapravo dobro jer se tako lako puni. Reed prekidači su prilično bučni, vjerojatno su glasni kao oni bučni glavčine sa slobodnim hodom, ali malo gori jer stvaraju buku stalno. Sad se spuštam nizbrdo i pritisnut ću gumb za regeneraciju. resistance when riding unpowered. I čini se da se sada puni malo brže. Skoro smo na 10 volti. Wow! Mislim da su ovi kondenzatori predviđeni za oko 18 volti, tako da smo za sad sasvim sigurni. U redu, sad dolazim na ravni dio i zaustavit ću bicikl. Imamo oko 12,5-13 volti, pa da vidimo možemo li iskoristiti tu snagu da se ponovno ubrzamo. Because the motor is essentially Pokreće me, ali nema baš puno snage. Da, potrošili smo oko 5 volti dok smo ubrzavali i sada se više ne troši. Zato što je ovo maksimalni broj okretaja u minuti koji motor može postići na ovom naponu. charge my phone. And whilst riding, the charger doesn't work. Tako da smo se vratili na 11 volti. Sad ću dodati gas da vidim možemo li se popeti na ovo brdo. The energy can slowly discharge into my phone. Da, nema baš dovoljno snage da se popne uz bilo kakvo brdo. Imam osjećaj da ovaj bicikl ispunjava 2 od 3 uvjeta koja sam prvotno želio, a to su regenerativno punjenje i vrlo mali otpor pri vožnji bez napajanja. Samo mu nedostaje snage da bi bio održiva opcija za e-bicikl, a potpuno mehanički pogon nije toliko dobar koliko sam se nadao, jer metalne trake na Reedu nisu baš najbolje. Prekidače stalno treba podešavati jer ako vozim prebrzo počnu vibrirati na rezonantne frekvenciji. Tako na kraju ili bude predaleko od Wolframovog kontakta ili preblizu, što uzrokuje ozbiljno varničenje. Ali što kažete da iskoristimo regenerativno kočenje na biciklu kako bismo punili nešto drugo? Budući da je motor zapravo spojen baš kao i moj ručni generator, on proizvodi izmjeničnu struju dok se okreće. Dakle, ako upotrijebimo 4 diode za izradu mosnog ispravljača, trebali bismo moći još brže puniti kondenzatore. Zatim možemo priključiti kondenzatore na USB regulator napona kako bismo iskoristili pohranjenu energiju. Na primjer, napuniti mobitel, a dok vozim, punjenje ne radi kada su kondenzatori ispod 8 volti. Ali kratkim pritiskom na gumb za regeneraciju možemo brzo povisiti napon, a zatim se energija može polako prazniti u moj mobitel. Tijekom 6 km ili 3,7 milja koliko sam vozio, spustio sam se oko 55 metara i uspio napuniti mobitel gotovo 10%, što i nije loše s obzirom na okolnosti. Koristio sam ga samo nizbrdo ili kad sam trebao kočiti, a jedna nizbrdica kojom sam se spuštao bila je toliko dugačka da sam se zabrinuo da ću prepuniti kondenzatore, pa sam pustio prekidač. Znam da postoje proizvodi koje možete kupiti i koji koriste mali generator za napajanje svjetla na biciklu, ali oni stvaraju stalan otpor na kotaču kad su uključeni. Ali ovaj sustav se može koristiti za brzo punjenje kondenzatora prilikom kočenja ili vožnje nizbrdo, a onda će ovo polako otpuštati energiju. Puniti moj mobitel ili svjetlo na biciklu ili što god zapravo poželim. Što je zapravo besplatna energija? Jer da nemam ovaj sustav, sva bi ta energija otišla samo na zagrijavanje i trošenje mojih kočionih pločica. Hvala vam puno što ste gledali.